Dobroveče, počinju naši minuti. Evo nekih važnih i zanimljivih priča kojima se bavimo u narednih 60, odnosno sat. Ministarstvo zdravlja donijelo je nove mjere. Od 9. decembra između ostalog zabrana kretanja nakon 22 sata. Ugostiteljski objekti radit će do 18, trgovine do 20 sati. Pratimo novi presjek Instituta za javno zdravlje. Iz Budve, gdje je najviše aktivnih slučajeva na 100.000 stanovnika, javlja se jedina epidemiološkinja tamošnjeg doma zdravlja. Kada će Crna Gora dobiti vakcinu? Pitamo u Institutu za lijekove i medicinska sredstva. Svjetska zdravstvena organizacija i UNICEF u Crnoj Gori predlažu da se adolescenti vrate u đačke klupe. 90-godišnja Margaret Keenan prva je osoba koja je primila Pfizerovu vakcinu, William Shakespeare drugi po redu. Svjetska zdravstvena organizacija i Dječji fond Ujedinjenih nacija smatraju da bi škole trebalo da ostanu otvorene, te da je važno da se baš svi đaci vrate u učionice. A to je priča našeg Aleksandra Kalezića. Dobroveče. Iris, dobroveče. UNICEF i Svjetska zdravstvena organizacija predložili su kako bi škole trebale da ostanu otvorene jer se upravo u školama gradi bolji život. Također, neodlazak u iste može kod najmlađeg da izazove neke mentalne probleme kao i slabije usvajanje gradiva. Mi smo nešto ranije danas razgovarali o tome sa Majom Kovačević ispred UNICEF-a. A hakaton o klimatskim promjenama pod nazivom 2020. godine nije za bacanje, završen je krajem decembra. Tri tima su osvojila nagrade, a mi ćemo razgovarati s učesnikom od jednih pobjedničkih timova nešto više o ovom takmičenju i kako će se implementirati njihova ideja. Vidimo se kasnije u programu da i vi čujete. Hakaton je završen krajem novembra, još imamo do kraja decembra. Hoće li se održati Podgorička trka? Kakav je plan? Pita Aleksandar Babić. Dobro večer, Iris. Govorili smo danas o najstarijoj sportskoj manifestaciji u našoj zemlji. U pitanju je ulična trka Memorijal Veliša Mugoša koja će se održati 18. decembra od 12 sati u Podgorici, a povodom dana oslobođenja glavnog grada koji se obilježava 19. decembra. Sve detalje o toj trci čućete, kao što sam rekao, nešto kasnije od generalnog sekretara Atletskog saveza Crne Gore. A na početku vijesti koje obilježavaju dan. Ministarstvo zdravlja donijelo je nove mjere koje na snagu stupaju večeras. Zabranjuje se kretanje od 22 sata do 5. Ugostiteljski objekti radit će do 18, a supermarketi i tržni centri do 20 sati. Međugradski saobraćaj neće biti moguć od petka u 22 sata do ponedeljka u 5. Zabranjena su i okupljanja više od 4 punoljetne osobe na otvorenom prostoru. Vjerski obredi dozvoljeni su uz prisustvo jednog vjernika na 10 metara kvadratnih, dok je korišćenje zajedničkih predmeta zabranjeno. U opštim bolnicama u Nikšiću i u Beranama u teškom stanju je 31 pacijent pozitivan na koronavirus. 41 pacijent se u kliničkom centru bori za život. 69 preminulih od posljedica koronavirusa ima danas Bosna i Hercegovina. Oboljelo je još preko 1000 ljudi. 4 osobe manje umrle su u Hrvatskoj uz više nego duplo veći broj inficiranih, preko 2600. U Srbiji danas 57 žrtava uz gotovo 8000 oboljelih. Predsjednik države Milo Đukanović odbacio je ocjene da je nova vlada prva demokratska u Crnoj Gori. Smatra da takve tvrdnje imaju skrivenu namjeru. U intervju u agenciji Beta Đukanović kaže i da ga međunarodna zajednica nije pustila niz vodu. Dodaje da nije u kontaktu sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem, te da nemaju poslovni odnos. Riječ je o potpuno neargumentovanoj, neutemeljenoj ocjeni i ocjeni koja bi trebalo da potkrijepi namjeru da se uđe u neku vrstu revanšizma prema prethodnoj vlasti i aparatu koji je opsluživao tu vlast sa iskonstruisanom tvrdnjom da smo imali prve demokratske izbore ili, kako smo čuli mandatara, da ćemo ih tek imati kada ih pripremi ova vlada. Oni koji danas slave oslobođenje priželjkuju da se Crna Gora vrati i ono stanje ropstva, državne i nacionalne obezličenosti, kako je živjela od 1918. do 1941. godine. Potpredsjednik vlade Dritan Abazović kazao je kako će uskoro biti imenovan novi direktor Agencije za nacionalnu bezbjednost. On je na Twitteru napisao kako je razgovarao sa Peruničićem, te da mu je zahvalio na dosadašnjem radu.
Radna grupa za izmjenu poslovnika Skupštine analizirala je više od 20% članova poslovnika. Jedan broj odredaba su, kažu, usaglasili, pojedina pitanja ostavili za naredni period. Prvi put su uključili stručna lica. Klub poslanika Mir je naša nacija predložio je da manjine mogu da formiraju svoj klub sa dva poslanika. Prijedlog je dostavila i Bošnjačka stranka. Zatim je dogovoreno da i grupe birača koje su učestvovale na izborima mogu obrazovati klub poslanika, jer su do sad bile diskriminisane. Samo su poslanici koji dolaze iz reda političkih partija koje su učesnici na izborima mogli da ostvare pravo na obrazovanje poslaničkog kluba. Sad to pravo pripada i grupama birača. Ono što sigurno javnost interesuje je to da je Bošnjačka stranka predložila da, kao neku izmjenu poslovnika, da u poslovniku ima stavka da predstavnici manje brojnog naroda imaju jednog potpredsjednika Skupštine. Imali smo raspravu, mogu vam reći da je od dosta kolega to prihvaćeno onako sa odobravanjem. Nikšićanin Ivan Kontić izručen je Srbiji, saopšteno iz uprave policije. Kontić je izručen po osnovu Interpolove potjernice radi postupka koji se vodi u toj zemlji zbog ubistva u pokušaju. Ministarstvo pravde Srbije poslalo je Crnoj Gori molbu za izručenje Kontića nakon što se u medijima i na društvenim mrežama pojavio snimak prebijanja MM u Novom Sadu 24. avgusta. Izabrani predsjednik Sjedinjenih Država Joseph Biden imenovaće penzionisanog generala vojske Lloyda J. Austina za ministra odbrane, javlja agencija AP. Austin, odlikovani karijerni oficir, bio bi prvi afroamerikanac na čelu Pentagona. Ova odluka Bidena bi mogla da naiđe na neslaganje nekih članova Kongresa koji smatraju da treba razdvojiti vojno i civilno rukovodstvo Pentagona. U našoj zemlji u srijedu kiša u južnim i centralnim predjelima sa obilnim pljuskovima i grmljavinom, dok se na sjeveru očekuju susnježica i snijeg. Duvaće umjeren do jak jugoistočni vjetar, minimalna temperatura 1, maksimalna dnevna 15 stepeniji. U Podgorici kiša duvaće slab sjeverozapadni vjetar, minimalna temperatura 8, maksimalna dnevna 10. Epidemiološka situacija u Budvi je, kao i u cijeloj državi, složena, kaže jedina epidemiološkinja u tom gradu, doktorka Vesna Milutinović. Najviše aktivnih slučajeva na 100.000 stanovnika je upravo u tom gradu. Broj se nimalo ne smanjuje proteklih nedelja. Imamo sve veći broj ljudi sa malo ozbiljnijom kliničkom slikom. Ono što nas zabrinjava da su to mlađe generacije koje imaju obostrane upale pluća. Tako da dosta posla i u COVID ambulantama, dosta je posla i u našoj službi. Veliki broj ljudi se i privatno testira, privatno se i leči, tako da broj koji je prikazan je veći kod oboljelih, ali veći kod oporavljenih. Korona je ušla u sve kolektive, tako je ušla i u zdravstveni sistem. Tako da dosta je oboljelih, za sad je 14 zdravstvenih radnika u izolaciji vezano za COVID u domu zdravlja, što dosta i dodatno opterećuje i dosta otežava posao. Tako da broj pacijenata, kažem, ne smanjuje se, nestrpljivost kod pacijenata je veća, redovi su duži, čekanje je duže, veliki je broj bolničkih terapija, infuzionih terapija koje se primaju u COVID ambulanti, što se sada usporava rad i usporava prijem pacijenata. Tako da molimo za razumevanje pacijenata koji su u tim redovima. Korona je nemilosrdna, ona je virus van svih virusa, znači ona sama po sebi ne poštuje određena pravila na koje smo navikli u medicini kada su virusi u pitanju, ali ono što je kod nje nemilosrdno to je što i rod rođeni beži od pacijenta kada je zaražen koronom, što nema klasičnih čekaonica, što se sve obavlja u principu na polju, kada je čovjek loše, kada ima temperaturu, kada se slabo osjeća, nema ono uobičajeno na što smo navikli kada je zdravstveni sistem u pitanju. I u Budvi se ne poštuju mere. Mislim, ne znam, Budva ima par kritičnih momenata zbog čega je stavljena na listu opština gdje je potrebno bilo uvođenje restriktivnih mjera. Te restriktivne mere neke nisu sprovedene do kraja, neke su uopšte nisu sprovele. Zato što svako ko se bavi ovim poslom, kada imate uvid
u novo oboljele, u broj kontakata, gdje ko radi i tako dalje. Možete da procenite što će se desiti za 5-7, a sa sigurnošću za 14 dana. Tako da Budva je tu ispustila jedan deo neke kočnice. Kontakti, naravno, neprijavljivanje najbližih kontakata. Ljudi jednostavno ne prijave rođenu majku i oca. Uopšte ne shvataju poentu prijavljivanja kontakata. Pored onog što je nama jako bitno da se veća ovo epidemijsko širenje korone u opštini smjeri, zaustavi, da se donekle vratimo nekoj normalizaciji koliko je moguće u ovim momentima, kada se već nalazimo na korak do vakcine, kada idu druge slave, ide i Nova godina, idu Božić, ide druga možda, sad ne znam, za druga verska okupljanja. Tako da, što se tiče toga, ne znam na koji način ljudi trebaju da budu, jer je sve sada na odgovornosti i osjećaju empatije. Da li ćete vi da se pridržavate ovih mera, taj kontrolni kazneni mehanizam očigledno ne postoji, tako da moramo biti odgovorni kako prema svom zdravlju, tako i odgovorni prema zdravlju drugih, ali i moramo imati empatiju. Znači, ukoliko mi nismo uplašeni, zaplašeni korone, ukoliko mi ne verujemo u koroni, mislim da je osnovni red da prema onome ko vjeruje u to ili ko brine o svom zdravlju i zaplašen je za zdravlje svoje i svojih najbližih, da njega zaštitimo od sebe. I tu treba naša veličina da dođe do izražaja. Znači, samo malo veće discipline nas samih, odgovornosti i empatije prema drugima. Ja sam jedini epidemiolog u Budvi. Radim sama od 24. januara prema... ne mogu da kažem naredbi, ne znam, obaveštenju koje smo dobili od strane Ministarstva zdravlja, mi lokalni epidemiolozi, uvedena je 24 časa na pripravnost od 24. januara, još uvijek je na snazi. Slobodni dan, nemamo slobodno vreme, nemamo slobodne vikende, tako da prilično je iscrpljujuće ono što se nekad komentariše u nekom drugom kontekstu, zašto smo mi, ovo je pre svega fizička iscrpljenost, jer traje jako dugo, 24. januara. Znači, mi radimo ne samo koronu. Idemo sada kratko na reklame. Ostanite uz 60 minuta. Dobrodošli nazad, vrijeme je za Radio Titograd. Idemo na 101,1. Božo, dobro večer. Dobro večer iz veliki pozdrav iz studija Titograd Radija. Ministarstvo zdravlja propisalo nove mjere koje važe od sutra. Kako ti se čine? Šta misliš o tome? Pa nisu to neke nove mjere, to je već samo vraćanje na neke stare, pređašnje. Tako se zovu. Kako sam ja shvatio, promjena neke... Pa dobro, dobro, bitno je to da se nešto mijenja. U svakom slučaju, ja sam rekao sve i nove i stare mjere ne čine nešto previše. Jedina mjera koju mislim da bi učinila da je dala neku rezultate jeste potpuno ili zatvaranje ili potpuno otvaranje, između nema ništa. Svjetska zdravstvena organizacija i UNICEF u Crnoj Gori predlažu da se i tinejdžeri vrate u učionice i kažu da se škole poslednje zatvaraju. Jesi li saglasan? Apsolutno, da djeci trebaju škole i zaista se mogu reći ovo je nenadoknadivo u znanju naše djece, ali opet s druge strane zdravlje djece ipak najbitnije. Ja iskreno da kažem sad jesam i tekako i srcem i dušom da se djeca vrate u školu, ali eto u tom slučaju dogotovo ne bi stručni i odgovorni ljudi koji odgovaraju za zdravlje i naše djece rekli da to tako treba, na svoju ruku iskreno da ti kažem ne bih imao hrabrosti i zbog svog i druge djece to da uradim, tako da evo, za to naravno kao i za sve ovo treba pitati one koji procjenjuju dobro situaciju. Kad kažem za mjere da nisam baš toliko saglasan, jednostavno ne vidim da se išta specijalno dešava naprijed, šta god da se uradi, nekako sve to ostaje u krugu nekih istih cifara,
Nažalost, više smrtnih slučajeva se sad već prikazuje i dolazimo do te faze kad je smrtnost veća i to je ono što me jako brine. Tako da, evo, kažem, i srce bi duša, volio bi da djeca se vrate u klupe, to je nezamjenjivo i znanje i druženje i sve ono što jedan život čini normalnim, ali evo, također više niko živi ne može da garantuje da je sve to bezbjedno, jer ne daj Bože jedan život jednog djeteta da ode, to je bila katastrofa, tako da eto, treba dobro razmisliti, procijeniti i donijeti odluke. Tako je, u pravu si. 40 je godina od ubistva čuvenog Johna Lennona. Njegovi hitovi se slušaju i danas. Pa eto, šta reći, gdje bi bio, šta bi bilo da je on još uvijek negdje bio tu ili da je oživio još koju godinu više. Zaista nevjerovatan čovjek i priča o tim Beatlesima i sve o njemu, o njegovoj ljubavnoj vezi sa Yoko Ono i sve nekako na neki način doživio da neko ko je volio njegovu muziku, fan, na neki način bude taj koji će mu ga lišiti života. Zaista ovako, sve je to nekako filmska priča i ne znam, do dan danas mnoge su misterije vezane za Johna Lennona i za njih. Razne su tu priče o nekim članovima benda koji jesu bili članovi benda pa su zamijeni drugim članovima benda, drugim ljudima. Teorija zavjere toliko ima vezano za njih da je to nevjerojatno. Rukometašice naše igraju u 18.15. Navijamo za njih. Kako su očekivanja tvoja? Ja iskreno ti kažem, ne mogu da im zamjerim ništa ni u prvoj ni u drugoj utakmici. Zaista igrali su protiv dvije možda i najjače reprezentacije na prvenstvu. Slovenija također dobra reprezentacija. Neka igraju kako mogu i koliko imaju snage. Ništa im se ne može zamjeriti. Djevojke daju sve od sebe. Ne mora uvijek biti evropski šampioni, ali eto, moramo i želimo da vidimo da se bore. Ovo je neka smjena generacija, neke nove djevojke, neka nova imena. Moramo se navići da su to faze kada možda se postižu neki slabi rezultati, ali ja večeras vjerujem u pobjedu protiv Slovenije. Odgovara nam i remi, pa eto tako, da kažem, dvije opcije u odnosu na jednu koja nam ne odgovara. A šta nam odgovara danas na Radiju Titograd? Šta slušamo? E, danas smo imali jednu sjajnu rock baladu kao hit dana. Momak se zove Tiho Orlić, a pjesma se zove Ostali su snovi. Tako da je ovako topla preporuka da je svi čuju i pogledaju spot, jer eto, odavno nisam čuo tako, da kažem, onako rockersku gitarsku baladu urađenu na balkanskim prostorima, zaista sjajnu. Čućemo kasnije, a sa vama se ponovo družimo sjutra. Hvala Božu. Hvala i vama, veliki pozdrav svim gledalcima i vama koji realizujete emisiju. Institut za ljekove i medicinska sredstva Crne Gore odigraće ključnu ulogu kada se na jednom stolu nađu zahtjevi za registraciju buduće vakcine protiv koronavirusa. Do sada ni jedan proizvođač nije zatražio odobrenja. To se očekuje krajem ove, odnosno početkom iduće godine. Nijedan proizvođač vakcine protiv koronavirusa do sada nije uputio zahtjev za registraciju regulatornim autoritetima Crne Gore, odnosno Institutu za ljekove i medicinska sredstva. Iz te institucije objašnjavaju da naša zemlja, koja kao kandidat za članstvo u Evropskoj uniji usklađuje zakone sa evropskim, može dobiti vakcinu tek kada je odobri krovni regulator Evrope. Kada je u pitanju laboratorijsko testiranje, mislim da je važno to da naglasimo, naš institut nema svoju sopstvenu laboratoriju za kontrolu vakcina. Moram reći da to nema ni većina država članica Evropske unije. Tako da ćemo i u tom slučaju insistirati, naravno kao i države članice, na tome da serija vakcine koja bude, osim što je odobrena u Evropskoj agenciji za lijekove, ta serija koja bude namijenjena za tržište Crne Gore, da bude prethodno ispitana u nekoj od nezavisnih laboratorija država članica koje zapravo ispunjavaju uslove da vrše laboratorijsku kontrolu tih vakcina. To je, kaže Božović, procedura koja se odnosila i na sve druge lijekove i vakcine do sada.
COVAX, mehanizam čija smo članica, garantuje samo ravnopravnu dostupnost vakcinama kada ona jednom bude odobrena. Neke zemlje poput Rusije, Sjedinjenih država, Kine, Velike Britanije su se i pored pristupanja COVAX inicijativi odlučila da potpišu bilateralne sporazume sa proizvođačima. To im omogućava da imaju prioritet prilikom registracije, ali i isporuke. Na bilateralne sporazume sa proizvođačima odlučila se i Srbija. Srbija se odlučila da na osnovu tih bilateralnih pregovora sa proizvođačima Pfizer, BioNTech i sa Ruskim institutom Gamaleja koji razvija vakcinu Sputnik, da krene u jedan postupak nacionalne ocjene tih vakcina i naravno, ukoliko one zadovolje uslove, oni će u Srbiji kroz taj nacionalni postupak ocjene dokumentacije i laboratorijsko ispitivanje i dobiti dozvolu da se stave u promet u Republici Srbiji. Božović podsjeća da Evropska agencija za lijekove ovih dana odlučuje o kvalitetu vakcina Pfizera i BioNTeka, kao i američke kompanije Moderna. Proizvođači AstraZeneca i Janssen su pred evropskim regulatorom u fazi postupnog ocjenjivanja kvaliteta predkliničkih i kliničkih ispitivanja, što prethodi zahtjevu za registraciju, odnosno posljednjem koraku. Postoji mogućnost da zemlje u okviru COVAX mehanizma dobiju i više vakcina, a naravno, pošto smo mi malo tržište, vjerovatnoće je da ćemo imati na raspolaganju jednu vakcinu koja će zapravo biti predmet pregovora u okviru COVAX mehanizma i naravno ocjene od strane naših nacionalnih tijela, naravno našeg instituta, Instituta za javno zdravlje i nakon toga naravno i distribucija te vakcine u Crnoj Gori. Institut za lijekove i medicinska sredstva odigrao je ključnu ulogu tokom pandemije koronavirusa. Cilj je bio blagovremeno donositi odluke o kvalitetu lijekova i ostalih medicinskih sredstava koji stižu u zemlju. Bilo je, kaže Božović, brojnih izazova, pored ostalog, i problema sa falsifikatima. Institut za lijekove i medicinska sredstva će i u predstojećem periodu imati važan zadatak. Osim odobrenja, institucija će nastaviti da prati sve doze vakcina koje budu stizale u zemlju. Anđela Šestović, Prva televizija. Devedesetogodišnja Britanka Margaret Keenan prva je osoba na svijetu koja je mimo testiranja primila Pfizerovu vakcinu. Ona će iduće sedmice proslaviti 91. rođendan i kaže da je to najbolji poklon, jer napokon više neće biti sama i izolovana. Istorija će još jednom zapamtiti ime William Shakespeare, a evo zašto. Aplauz za 90-godišnju bakicu koja napokon može lakše da diše. Ona je prva osoba koja je primila Pfizerovu vakcinu. Potpuno će moći da odahne za 28 dana kada bi trebalo da stekne imunitet. Margaret Keenan u ambulantu je došla sa plavom maskom i majicom sa božićnim motivima. Ali ni maska nije mogla sakriti njenu sreću, a na pitanje novinara kako se osjeća, bila je i duhovita. Pa ne znam, nije još potonula. Ne znam kako bih odgovorila na to pitanje. Osjećam se privilegovano što sam prva osoba, zato svima savjetujem da to učine. Ako mogu ja sa 90 godina, onda može svako. Vakcinisala se u bolnici u gradu Coventry u Engleskoj. Margaret, koja će sljedeće sedmice proslaviti 91. rođendan, kaže da je vakcina protiv koronavirusa najbolji rođendanski poklon koji je mogao dobiti. Raduje se jer napokon može da zagrli familiju. Radujem se Božiću, bit ću sa svojom familijom napokon. Više od pola godine sam bila sama. Druga osoba u Velikoj Britaniji koja je primila vakcinu nije imala dilemu vakcinisati se ili ne, kako bi možda imao njegov imenjak i prezimenjak. 81-godišnji djed zove se baš kao i slavni engleski pisac William Shakespeare. Tako će ovo slavno ime još jedno biti upisano u englesku istoriju. Ne, nisam ni malo nervozan. Pomalo sam zabrinut zbog neželjenih efekata, ali male su šanse za to. Tako da sam zadovoljan napretkom i radujem se za budućnost svih. Velika Britanija počela je tako sa masovnim vakcinisanjem građana protiv koronavirusa.
in Scotland, Northern Ireland and Wales. Vakcinacija je počela u zemlji Škotskoj, Sjevernoj Irskoj, Velsu i u Engleskoj. Prvi put imamo vakcinu i ona će donijeti ogromnu, ogromnu razliku. Pomoći će da se zaštitimo od virusa, ali sve to će ići postepeno. Još nismo pobijedili virus i još nema mjesta opuštanju. Velika Britanija naručila 40 miliona doza Pfizerove vakcine, a svaka osoba mora da dobije po dvije doze, što znači da će se u prvom talasu vakcinisati 20 miliona ljudi. Prethodno su britanski regulatori 2. decembra dali hitnu dozvolu vakcini, koju su proizveli američki proizvođač lijekova Pfizer i njemački BioNTech. Ispitivanja su pokazala da je ta vakcina efikasna u 95% slučajeva. Vakcinisat će stariji od 80 godina i zdravstveno osoblje, a program ima za cilj zaštitu najugroženijih i povratak života u normalu. Svjetska zdravstvena organizacija i Dječji fond Ujedinjenih nacija smatraju da bi škole trebalo da ostanu otvorene, te da je važno da se baš svi đaci vrate u učionice. To je priča našeg Aleksandra Kalesića. UNICEF i Svjetska zdravstvena organizacija predložili su kako bi djeca trebala da idu u školu, kako bi se sačuvalo njihovo mentalno zdravlje i kako bi bolje usvajali znanje. Nešto više o tome ispred UNICEF-a reći će nam Maja Kovačević. Prije svega, dobar dan. Dobar dan, Aleksandre, vama i vašim gledalcima. Hvala najljepše na pozivu. Jeste naši apeli za otvaranje škola i za omogućavanje svoj djeci da krenu u školu i da uživo pohađaju traju već od avgusta ove godine. Razlog tome je činjenica da ono što su do sada istraživanja pokazali i studije, od kojih je posljednja obuhvatila 191 zemlju čak, jeste da zapravo ne postoji uzročno-posljedična veza između toga da li škola radi ili ne radi i transmisije na nivou lokalne zajednice, dakle transmisije virusa. Zbog ovog nedostatka, dakle dokaza o tome da otvaranje škole štetno utiče na zdravlje ljudi u smislu povećanja broja inficiranih, naš apel je svakako taj UNICEF i Svjetske zdravstvene organizacije da otvaranje škola bude apsolutni prioritet svih vlada cijelom svijeta, samim tim i vlade Crne Gore. I kao što znate, Ministarstvo prosvjete je pripremilo veoma jasne instrukcije za škole u vezi sa preventivnim mjerama za dakle, sprečavanje širenja virusa. I iskustvo u prethodnih 2,5 mjeseca nam zapravo i govori da se škole toga vrlo dosljedno pridržavaju. Do sada nije bilo povećanja broja oboljelih među djecom ili među zaposlenim zbog toga što su škole radile. Tako da naše škole su bezbjedna mjesta za djecu i za zaposlene. Od djece ne možemo tražiti da pauziraju svoje živote dok se mi borimo sa pandemijom. Ipak im je potrebna ta socijalizacija. Svakako jeste. Dakle, škole nisu samo mjesta za učenje. To je mjesto gdje se djeca upoznaju, gdje se druže, gdje imaju komunikaciju stalnu i sa vršnjacima i sa odraslima, gdje stiču dakle, socijalne i emocionalne vještine koje će im biti potrebne za cijeli život. I ukoliko djeci i mladima ukinete, uslovno rečeno, taj komad iskustva, vi ste doveli i mentalno i fizičko zdravlje djece u veliki rizik. U tom smislu škole bi trebalo što prije da se otvore za svu djecu. Kako to što su adolescenti van škole utiče na njihov razvoj? Pa taj uniforman pristup, dakle istovjetan pristup za sve škole, čime smo mi zapravo za 6 generacija adolescenata onemogućili da pohađaju školu uživo, nikako nije dobar. Prije svega nije dobar zato što ne uvažava lokalnu epidemiološku situaciju, zatim zbog toga što ne uvažava kapacitete škole, jer neke škole mogu da budu otvorene i bezbjedne za svu djecu, neke druge možda ne. I ono što je najvažnije, ne uvažava specifične potrebe djece i porodica. Taj istovjetan pristup kojim ste onemogućili da gotovo 50.000 djece i adolescenata ne idu u školu, njime se krše osnovni postulati kvalitetnog i inkluzivnog obrazovanja. Šta kažu roditelji? Roditelji imaju različite stavove. Mi smo radili istraživanje u avgustu ove godine. Ono je recimo pokazalo da je 73% roditelja za to da se škole otvore, dok 23% roditelja nije za to. S druge strane, preko polovina roditelja je smatralo da je uživo nastava najbolja,
da bi kombinovani model bio jako dobar je smatralo oko 20%, dok je samo 13% roditelja mislilo da je online nastava kvalitetna. Tako da se roditelji jako razlikuju u svojim stavovima o tome kako je trebalo odgovoriti na ovu krizu i to je naravno potpuno normalno i zbog toga je trebalo roditelje uključiti u proces konsultacije u vezi sa nastavkom školske godine od samog početka, jer ovako smo mi počeli školsku godinu, a da zapravo nismo znali sa kakvim se specifičnim izazovima i problemima sreću porodice. Dogovorili ste se i sa Institutom za javno zdravlje da se prikupe podaci o tome kako se virus širi u Crnoj Gori. Na šta to može da ukaže? Da, sa Institutom za javno zdravlje smo dogovorili da se uradi jedno istraživanje, epidemiološko istraživanje manjeg obima, čiji bi cilj bio da utvrdimo na kojim se to mjestima, kakvim postupcima i ponašanjima doprinosi bržem širenju virusa. Nadamo se da će ovo istraživanje i njegovi rezultati zapravo doprinijeti jednoj informisanijoj debati na nivou društva u vezi sa odgovorom na krizu i da ćemo zapravo biti onda u situaciji da donosimo i mjere koje odgovaraju situaciji. Ono što je apel UNICEF-a i što bih željela još jednom da ponovim je da je zatvaranje škola ni u kom slučaju ne smije biti prva mjera prevencije širenja virusa. Naprotiv, to treba da bude tek zadnja mjera i da otvaranje škola mora biti apsolutni prioritet. Hvala vam puno na razgovor. Hvala vama. 591 je novo pozitivni slučaj infekcije koronavirusom. Od 2086 uzoraka saopšteno iz Instituta za javno zdravlje. Najviše registrovanih je u Podgorici 226. 6 osoba je preminulo od juče, a 401 pacijent se oporavio. Gotovo 3 milijarde ljudi živi u zemljama koje nemaju infrastrukturu za čuvanje vakcina, a one bi mogle da stignu ubrzo. Medicinski zamrzivači sa temperaturom od minus 70 stepeni su rijetki, čak i u američkim bolnicama. Grupa naučnika iz Italije smatra da ima rješenje. Frižider za oko 180.000 doza. Ovaj prototip frižidera mogao bi da bude ključno rješenje za transport vakcine. Garantuje stabilnu temperaturu od minus 70 stepeni, čak i ako ostane bez struje. U transportnu jedinicu može da se smjesti 36 ležišta za vakcine koje sadrže po 5000 doza. Dakle, govorimo o 180.000 vakcina. Temperatura je minus 70 stepeni i vrlo stabilna. Do sada smo postigli 40 sati kontinuiteta bez električne energije i pokušavamo da uvećamo to vrijeme. Ako se temperatura promijeni, vakcine postaju beskorisne. Zbog toga je čuvanje glavni izazov. Faza testiranja trebalo bi da se završi u naredne 2 ili 3 sedmice. Tako je planirano. Proizvodnja bi trebalo da počne u januaru, ako lanac snabdijevanja obezbijedi potrebne dijelove. Frižider će se prodavati po cijeni od 45.000 eura. Onaj manji za 40.000 doza koštaće skoro 10.000. U posebno dizajniranim frižiderima sa suvim ledom, Pfizerova vakcina, kako se procjenjuje, može da se čuva do 15 dana. Za dugotrajno skladištenje potrebni su nam frižideri. Kada temperatura padne ispod minus 40 stepeni, situacija postane izazovna, iako na tržištu možemo pronaći zanimljiva rješenja koja koriste inovativne materijale. Veoma je važno provjeriti otpornost ovih sistema i provjeriti da li mogu da rade bez električne energije. Svjetska zdravstvena organizacija procjenjuje da inače polovina vakcina završi kao otpad, najčešće zbog izlaganja toploti ili pucanja bočica tokom transporta. Dugotrajno skladištenje problem je širom svijeta. U Italiji, primjera radi, 13% bolnica nema potrebne medicinske frižidere. Klimaton, prvi hakaton posvećen klimatskim promjenama, odnosno takmičenje timova sa sjajnim idejama za zaštitu životne sredine, je završen. Naš Aleksandar Kalezić donosi priču sa pobjednikom. Završen je prvi ekološki hakaton u Crnoj Gori pod nazivom 2020. Nije za bacanje. Tri tima su osvojila nagradu, a sa nama je Boris Radunović iz jednog od pobjedničkih timova. Borise, dobroveče. Dobroveče.
Deo vašeg tima bila je da se prikuplja organski otpad, posebno iz ugostiteljskih objekata. Ima ga na pretek? Tačno je, to je samo jedan od izvora. Drugi izvori bi bili vrtići, kafići, deponija je stala na našu stranu i spremni su da nam isto daju njihov organski otpad. Tako da bit će još izvora organskog otpada, možda na kraju i građane uključimo u čitavu stvar, ali trenutno je to malo teško jer bi onda morali na sve strane da idemo, jer vjerujem da bi ljudi htjeli da daju svoj otpad iz kuhinje nama, da ga pretvorimo u nešto kvalitetno kao što je humus, odnosno kompost. Približite nam još malo ideju, kako je došlo do nje? Pa ideja je tu odavno, zato što je kompostiranje jedan prvi i osnovni zadatak bilo kakvog organskog uzgaja. Da bi se napravilo kvalitetno zemljište, da bi tu živjele bakterije i insekti koji pospješuju rast biljaka, potrebno je imati kompost ili makar malčirati zemlju, što znači dodati jedan dodatni sloj bez oranja u vidu kartona, papira, komposta, đubriva, sijena, da bi se ispod tog sloja desio biološki proces gdje bi gliste i drugi mikrobi i insekti došli da razgrađuju zemlju. Kako sprovesti ovu ideju u djelo? Pa ovu ideju nije lako sprovesti u djelo. Mislim, djeluje lako, ali treba sakupljati otpad, treba ga obrađivati, to jest drobiti prije nego što se počne proizvodnja komposta. Treba tu sve pratiti, kasnije naravno pakovati i prodavati. Nije najjednostavnije i treba dosta investicija da bi se krenulo komercijalno sa tim. Do kada bi taj proces mogao da traje? Proces implementovanja ideje bi mogao da traje pa jedno 3 mjeseca ako bi imali adekvatne investicije, ali sa trenutnim stanjem mi ćemo da krenemo kao štapom i kanapom, uradi sam princip, pa ćemo vidjeti šta će se desiti. Kako je bilo iskustvo učestvovati na ovom hakatonu? Hakaton je bio izvrstan za jedan online događaj, pošto u zadnje vrijeme učestvujem na dosta njih. Najviše bi istakao mentore koji su bili pozvani da nam pomognu. Oni su svi bili iz nekih različitih sfera i svako je mogao da nas dopuni tamo gdje smo mi manjkali. Da, dobili ste i taj poziv za podršku i mentorstvo Ujedinjenih nacija, koliko to znači? Pa, mislim da će UNDP da nam izađe u susret isto jer žele da se nešto desi sa poljoprivredom i naravno sa umanjenjem klimatskih uticaja na planetu Zemlju. Ovakvi projekti su veoma bitni kako bi se podigla svijest građana o klimatskim promjenama. Mijenja se kompletna klima, to se može ispratiti statističkim podacima koji se skupljaju u zadnjih vik. Mi možemo uticati na to svako ponaosob na razne načine. Sad postoje razni pokreti, neko je pripada, na primjer, zero waste lifestyle-u gdje gledaju da ništa ne kupuju što neće, gledaju da ne kupuju stvari koje bi naštetile zemlji i gledaju da ne prave uopšte smeće. Hvala puno na razgovor. Hvala vama što ste me pozvali. Iris, to je bilo to od nas za ovo uključenje. Vraćamo se u studio. A hoće li se održati Podgorička trka? Kakav je plan? Pitao je ranije danas Aleksandar Babić. Pripreme za organizaciju tradicionalne trke povodom 19. decembra, dana oslobođenja Podgorice, su u toku ovih dana. Trka će se održati 18. decembra u 12 sati, a o detaljima razgovaramo sa generalnim sekretarom Atletskog saveza Crne Gore, gospodinom Milanom Mačgaljem. Gospodine Mačgalj, dobar dan. Dobar dan i pozdrav vašim uvaženim gledaocima. Trka će se održati, kao što ste rekli, 18. decembra sa početkom u 12 časova. 62. atletska trka povodom dana oslobođenja Podgorice, koja je i memorijalnog karaktera, memorijal Veliša Mugoša, najstarija sportska manifestacija u Crnoj Gori, 62 godine organizacije. Ove godine i kao i svake godine organizuje se pod pokroviteljstvom Sekretarijata za kulturu i sport glavnog grada Podgorice, a tehnička organizacija je Atletski trkački klub Podgorički maraton u saradnji sa Atletskim savezom Crne Gore. Na programu je 8 trka pionira pionirki, juniora juniorki, seniora seniorki, kategorija veterana, rekreativaca. Nastupit će svi najbolji crnogorski atletičari. Da kažem da će se zbog epidemiološke situacije, zbog nemogućnosti na sportskim manifestacijama da prisustuju gledalci, trka
održati bez prisustva gledalaca, uz poštovanje svih mjera koje su propisane od narednih državnih institucija i da će se trka održati prvi put na brdu Gorica, na kružnoj stazi, pored spomenika partizana borca. Staza je kružna 600 km i to je neka simbolika gdje je tu spomenik partizana borca, upravo povodom dana oslobođenja Podgorice. Svake godine delegacije boraca i glavnog grada polažu vijence na te spomenike, pa smo htjeli ove godine simbolično da trku preselimo tu. Ovo je značajno, eto, najstarija sportska manifestacija u Crnoj Gori. Odlučili ste da je ne prekinete ni ove godine, uprkos pandemiji koronavirusa. Pa naravno, Atletski savez Crne Gore ove godine organizovao sva nacionalna takmičenja iz svog programa, sve manifestacije smo organizovali. Nijesmo željeli ni ovu trku da propustimo, a jedna stvar je vrlo bitna. Kada se te mjere poštuju, kada radite kako treba, ne može doći do nikakvih problema po pitanju ugrožavanja zdravlja. Imali smo i 27. Podgorički maraton i državno prvenstvo i mi ove godine nismo imali ni jedan slučaj kod bilo kog sportiste ili atletskog radnika da smo imali bolest ili bilo kakve simptome COVID-19, što je značajno. Godinu smo završili vrlo uspješno i ovo je uvijek posljednja manifestacija trka oslobođenja Podgorice koju atletski radnici glavnog grada Crne Gore poklanjaju povodom oslobođenja našeg glavnog grada i tradiciju uvijek treba njegovati, poštovati i obilježavati i mi se uvijek držimo toga i takvih stvari. Naravno, koliko znači to iskustvo sa maratona, s obzirom da nikada se nisu održavale trke u ovakvoj epidemiološkoj situaciji i kakva je saradnja sa nadležnim institucijama i sa Evropskom federacijom? Atletski savez Crne Gore je stalno, znači ima komunikaciju sa Balkanskom, Evropskom i Svjetskom federacijom, učestvujemo na svim online konferencijama, pratimo sve preporuke, naravno preporuke naših državnih organa, prije svega Instituta za javno zdravlje, Ministarstva zdravlja, i kada se drži najvažnija stvar, evo ja bih i ovom prilikom rekao za naše uvažene gledalce programa, držite socijalnu distancu od 2 metra, nosite masku, perite ruke, izbjegavajte kontakte, budite odgovorni prema sebi, time ste odgovorni prema drugima, čuvajte svoje zdravlje i onda nikada neće. Najvažnija stvar su izbjegavati pretjerane gužve. Znači, zato smo se u atletici propisali određena pravila koji smo se pridržavali, svi se pridržavaju. Ja bih samo apelovao velike, znači, te masovne manifestacije, ako se ne drži ta distanca, one mogu biti jedan od uzroka, a posebno su najopasniji po meni, kako ja to gledam, su mladi ljudi koji ne vode račune i koji se opuštaju. I ovo je isto jedan apel i jedan edukacioni moj neki pristup, da kažem, moramo držati tu distancu, moramo se navići na to, proći će i ovo i štitimo svoje zdravlje. Eto, tako, evo za kraj, da podsjetimo. I poruka, znači, sportska poruka za kraj je i naravno vodimo računa o svojoj fizičkoj kondiciji, o svom imunitetu, o svom zdravlju i tako ćemo najbolje. I ovo je jedan od načina za to. Evo za kraj samo da podsjetimo, s obzirom da se najstarija sportska manifestacija zove Memorial Veliša Mugoša. Ko je bio Veliša Mugoša? Veliša Mugoša je bio jedan od najboljih atletičara, dugoprugaša sa prostora ex-Jugoslavije. Bio je svjetski omladinski šampion, 11 puta je rušio rekorde u onoj bivšoj ex-Jugoslaviji, poniko u Lješkopolju, u Donjoj Gorici, u Podgorici, nastavio karijeru u Crvenoj zvijezdi, bio učesnik evropskih i svjetskih prvenstava i zaista bilo jedno sjajno atletsko ime koje je pronijelo slavu Podgorice i Crne Gore širo svijeta. I moram da kažem da je to jedini Crnogorac čije je ime u Madison Square Gardenu u New Yorku uklosano na ploči atletskih velikana, jer je i tamo pobeđivao na takmičenjima. Da, veliki čovjek, svakako. Puno vam hvala na ovom razgovoru. Hvala vama i prijatno popodne našim uvaženim gledaocima Prve televizije. Dakle, dragi gledaoci, kao što ste čuli, trka povodom dana oslobođenja Podgorice 19. decembra održat će se dan ranije u 12 sati, uz poštovanje naravno svih epidemioloških mjera.
Naše rukometašice protiv Slovenije igraju za prolaz u drugu fazu evropskog prvenstva. Obje selekcije doživjele su poraze u prva dva kola, pa će prve bodove tražiti u međusobnom meču. Našim djevojkama odgovara za prolaz i remi, jer imaju bolju gol razliku. Crnogorske rukometašice doživjele su ubjedljiv poraz protiv Danske. 30 minuta dobre igre i onda 17 minuta bez gola u nastavku odveli su naš nacionalni tim u ubjedljiv poraz. Ipak, evropsko prvenstvo je takvo da nema mnogo vremena da se misli o porazu, pa se nekad i lakše zaboravi ubjedljiv nego onaj u dramatičnoj završnici. Ne smijemo mnogo ostati u prošlosti, ne smijemo razmišljati o Danskoj više, nego samo skrenuti misli i obratiti pažnju na Sloveniju i spremati se za nju. Slovenija je naredni rival, a baš kao i Crna Gora, ta je selekcija izgubila u prva dva kola, pa će susret u utorak biti za prolaz dalje. Jasno je da smo igrali protiv dvije selekcije koje su među četiri najbolje na ovom prvenstvu. Mi sada razmišljamo samo o Sloveniji. To će biti potpuno drugačija utakmica za obje selekcije. Dva tima se odlično poznaju, to je praktično ista kultura. To će biti rukometni rat i to su utakmice koje mi volimo da igramo. Dobro poznate Ana Gross i Barbara Lazović predstavljaće najveću opasnost za našu odbranu. Golmanke Slovenije također mogu biti izuzetno neugodne kada uđu u seriju, pa im ne bi trebalo pružati šansu da se razbrane. Mislim da je Slovenija najjača, da imaju mnogo jaku bekovsku liniju od Stanko, Gross, našu Barbaru, Omoregi i sve. Mislim da su dobro, da imaju dobru saradnju, imaju također i izuzetno kvalitetne golmane koje su pokazale protiv Danske i Francuske da su mnogo dobre. Crna Gora i Slovenija do sada su igrale tri puta zvanične mečeve, a sva tri puta slavile su lavice. Posljednji susret odigran je na evropskom prvenstvu u Francuskoj prije dvije godine i bilo je 36-32. Imamo dobru šansu, ali moramo da napravimo iskorak u nekim segmentima igre. Moramo da odigramo bolje u nekim dijelovima meča. Siguran sam da će djevojke biti spremne, da će pružiti maksimum i to je ono što tražimo od njih. Najvažnije je da se držimo našeg plana i da igramo našu igru. Meč se igra utorak od 18:15, a pobjednik će se plasirati u drugu fazu evropskog šampionata. Idemo kratko na reklame. Ostanite uz prvu i 60 minuta. Dobrodošli nazad. Ubrzo počinju show biznis priče. U studiju ekskluziva je naša Marija Radulović. Dobroveče, Marija. Dobroveče, Iris. Svi smo ostali zatečeni iznenadnim odlaskom Džeja Ramadanovskog, a mi smo iskoristili priliku i razgovarali sa onima koji su bili bliski sa pjevačem. Podgoričanin Dušan Jovanović, mladi producent koji živi i radi u Bugarskoj, objavio je svoj prvi EP Along the Way. Naravno, tu su i aktuelne vijesti koje danas kruže planetom. Hvala, Marija. Gledamo vas uskoro u žurnalu večeras. Kakva je situacija sa koronavirusom, pratimo presjek instituta. O situaciji u Budvi za prvu govori epidemiološkinja Vesna Milutinović. Ministarstvo zdravlja donijelo je nove mjere. U Velikoj Britaniji počela vakcinacija. 90-godišnja Margaret i 9 godina mlađi William Shakespeare prvi primili vakcine. Šta o novoj vladi, odnosima sa Aleksandrom Vučićem i Srpskom pravoslavnom crkvom, kaže predsjednik Milo Đukanović. Podsjećamo, nove mjere stupaju na snagu u ponoć, a to između ostalog znači zabrana kretanja nakon 22 sata do 5 ujutru. Hvala što ste ovaj sat proveli sa nama. Sa novim pričama, novim gostima, vidimo se sutra u 17.